芦原会館の基本稽古は、正しい体の使い方を学ぶとともに、力を集中させるタイミング、リズムを身につけるためのものです。また、体の各機能を最大限に生かすために、欠かすことのできない練習法でもあります。実践においては、ステップを行い、攻め、受けることが必要ですが、基本稽古では、まず足を止めて、下半身を安定させた状態で、正しい動作を身につけることが大切です。すべてのパワーの源は、脊髄を軸とした腰の回転にあり、その回転がスムーズに、鋭く、一瞬で行えるかどうかが、実践での技のキレにつながります。そのことを意識し、気持ちを集中させて行ってください。Poštovani gledalci, dobrodošli. Ovo je emisija Ašihara Sportu, a mi ćemo zajedno u narednih 20 minuta pogledati veoma interesantne borbe sa svjetskog prvenstva održanog u Beogradu u oktobru mjesecu 2012. godine. Iako po zaštitnoj opremi, tačnije zaštitnim kacigama, prepoznajete da je juniorska konkurencija u pitanju, i dalje stojim pri tvrdnji da će ove borbe biti veoma interesantne. Da predstavimo borce. Sa plavom kacigom i plavim pojasem je takmičar iz Rusije. On nosi takmičarski broj 134, a ime mu je Portasov Maksim. Njegov protivnik je iz Rumunije. Nosi crvenu kacigu i crveni pojas, a ime mu je Diakonu Adrian. Po svemu sudeći, bar po ovom početku, možemo reći da je takmičar sa plavom kacigom i plavim pojasem dominantniji. To je ruski takmičar. Rumunska škola, znate i sami, da je vrlo dobra i da tu Rusi u ovom trenutku nisu u velikoj prednosti, ali čini nam se da između ova dva takmičara ta prednost postoji i da je u korist ruskog takmičara. Kroz ovaj usporen snimak vidjeli smo i akciju ruskog takmičara, ručnu akciju koju je izveo, ali rumunski takmičar se žali da je u pitanju udarac u zabranjeni deo, znači u predeo vrata, što je naravno zabranjeno i po sportskim pravilima. Sada će pre svega, trebalo bi da se potraži intervencija lekara, ali evo Adrian Diakonu, rumunski predstavnik, pokazuje da mu je potrebna pomoć. I pomoć će mu biti ukazana od strane doktora klinike Bell Medic, koja je bila zadužena za medicinsko dežurstvo tokom celog svjetskog prvenstva. Nadajmo se da će ova intervencija kratko trajati. Pa dobro, evo, refleks mutanja se proverava kod Adriana Diakonova. Može on tu da popije vodu i da se okrepi i da nastavi sa ovom borbom. Trebalo bi bar da bude tako, a evo i skup sudija koji će odlučiti da li treba dati kaznu povodom ove akcije. A vidjeli ste i potpuno relaksiranog Rusa, Maksima Portasova, a kako i ne bi bio kad osjeća nadmoć nad svojim protivnikom. I u nastavak borbe ulazi potpuno opušten. I evo da vidimo, nema nikakve kazne, čini nam se da je nije ni bilo i sada se evo nastavlja borba uz jedan mali dodatak nameštanja kacige i nameštanja štitnika za zube. A sada bi bilo interesantno znati rumunski jezik, jer je glavni sudija Pišti Pilbar. On je mađarske nacionalnosti, ali on je
iz Rumunije, ima rumunsko državljanstvo, tamo i živi i radi, a naravno razgovarao je sa trenerom, rumunskim trenerom Nikom Daskalom. I ovo je bila zabranjena tehnika koju je rumunski takmičar uputio. Majgeri Jordan, odnosno udarac nogom pravo u predo glave, nije dozvoljen kada je u pitanju juniorska konkurencija i evo dosudio je glavni sudija tu opomenu za rumunskog takmičara. Setio se on tog pravila. Vidimo da ovdje i dalje Rus dominira, a evo Rumun ponovo pokazuje da je u pitanju udarac u predo grla. Međutim, ne vidim ja da se to desilo ili možda i jeste. Da, evo, pominje sudija Pišti Pilbard i rumunskog takmičara za izlazak, a naravno i rusko koji se jednostavno zbunio zašto je dobio tu kaznu, ali dobro, možda ni on sam nije bio svestan da je uradio taj udarac. Nećemo to ponavljati, bit će sigurno interesantniji momenata. Evo, napada Rus i dalje i pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Udarac nogom pravo, Majgeri čudan, u visinu stomačnog pleksusa i Rumun je na podu. Zastao je. Ova tehnika je očigledno imala efekat na njega i naravno to će biti 2 poena za Rusa. Pa, vidjelo se sa samog početka da je postojala ta nadmoć i da je bilo samo pitanje vremena kada će se to pretočiti i u poene. A evo to se upravo desilo u ovom momentu. Samo da vidimo još da li će nastaviti rumunski takmičar ovu borbu ili je ovo kraj borbe za njega, a naravno i kraj borbe uopšte. A što bi trebalo da se desi po pravilima, jer ako u roku od 10 sekundi, odbrojavanje do 10, naravno sudijsko, to znate, protivnik nestane u gard i ne bude spreman za borbu, onda je to i kraj borbe. A evo vidimo da proglašavaju Rusa Portasova Maksima za pobjednika u ovoj borbi i naravno on sad veoma sportski i fair prilazi da vidi da li je sve u redu sa Rumunom, a bit će sve u redu. Mi idemo na sljedeću borbu. Da zaključimo, Maksim Portasov je bio bolji u ovoj borbi. Opasno namrguđen pred ovu borbu je takmičar iz Danske. Nosi takmičarski broj 27, plavu kacigu i plavi pojas i zove se Simon Wilhelmsen. Njegov protivnik u ovoj borbi će biti iz Crne Gore. Njegovo ime je Nikola Uljarević, on će nositi takmičarski broj 46. Imaće crvenu kacigu, a zaboravnošću ljudi koji su bili zaduženi za te stvari nosit će brown pojas. Inače bi trebalo da ima crveni pojas, vidite da je sve ostalo u crvenoj opremi kako i treba da bude. I evo, sam početak govori da je Nikola Uljarević dobar borac. Pogledajte, on je odmah izveo Mavashigeri Jordan. Da li je to bilo neoprezno od strane danskog borca što nije reagovao, odnosno nije odbranio ovaj napad nogom, ili jednostavno mu je to nivo mogućnosti, vidjet ćemo u nastavku borbe, za sada 2 poena za crnogorskog takmičara Nikolu Uljarevića. Odlična tehnika, odličan početak za ovog takmičara. Pun pogodak, istom nogom, ista tehnika, to jednostavno ne zna Simon Wilhelmsen da brani. Ovo je još 2 poena za crnogorskog borca. Evo, lepo se može vidjeti u uspornom snimku da je udarac seo taman gdje treba i da je izveden jačinom koja je dozvoljena kada je juniorska konkurencija u pitanju. Evo, pogledajte ovo, u nastavku smo faktički vidjeli da su to bile 2 vezane tehnike, pre svega prednji udarac nogom sa strane, a onda udarac nogom unazad u okretu, širom Mavashigeri Jordan. Obe tehnike su sele, odnosno ciljale glavu i pogodile to mesto. Vrlo dobra tehnika crnogorskog borca i evo ovo je nastavak. Ovo je deklasiranje danskog borca. Crnogorski predstavnik
potpuno dominantan u ovoj borbi, danas ne zna šta ga je snašlo, jer samo je 20 sekundi prošlo u ovoj borbi, a već će biti 6 poena na kontu Nikole Uljarevića, predstavnika Crne Gore. Pa hajte da i to spomenemo kada već gledamo ovu borbu, da je upravo posle ovog takmičenja počelo veliko interesovanje za Ašiharu u Crnoj Gori i da su već kontaktirali Srpski Ašihara Savez za dobijanje licence za bavljenje Ašihara sportom, što će se sigurno u narednom periodu i desiti. Naravno da će srpski ašiharisti svesrdno pomoći u razvoju ovog sporta i u okruženju. Dominacija Nikole Uljarevića se nastavlja. Oštri izraz lica se promenio u zabrinuti. Sad, posle svega ovoga što su pokazali i jedan i drugi, naravno, tu lekciju smo svi naučili u životu. Kakav odnos snaga, takav i govor tela. A evo još jednog Mavašija. Potpuno ista tehnika, četvrti put plasirana od strane crnogorskog predstavnika Nikole Uljarevića. Levi Mavaši Džodan, ta strana je potpuno nebranjena kada je u pitanju danski takmičar Simon Wilhelmsen. Evo upravo tog trenutka u usporenom snimku, pogledajte, tačno plasirana, veoma precizno plasirana tehnika i ponovo 2 poena, s obzirom na prethodnih 6, zbir sa nova 2 za ovu akciju će dati 8 poena, a što znači i sam kraj borbe. Tako da će Nikola Uljarević biti proglašen posle ove akcije za pobednika, evo upravo je to uradio sudija Pišti Pilbert. Dobra predstava, ovo je njegovo prvo takmičenje ovolikog ranga i naravno odlična predstava kada je u pitanju crnogorski predstavnik Nikola Uljarević. Evo i Jelica Golubović koja je bila njihov trener ovde. Veoma su zadovoljni otišli crnogorski predstavnici iz Srbije. A za kraj i kao treću borbu u ovoj emisiji prikazujemo borbu između našeg predstavnika Gordona Bergera. On nosi takmičarski broj 177, ima crveni pojas i crvenu kacigu. Njegov protivnik je Rinat Mersijatov. Nosi takmičarski broj 158 i predstavnik je Rusije. Naš predstavnik Gordon Berger nije predugo u takmičarskom procesu, ali je pokazao na par takmičenja na koje je izašao da je potencijal na kojeg treba računati. Pre svega, zahvaljujući njegovoj izuzetnoj fizičkoj snazi i kondiciji, a ono što on nema, a to je tehnika, nadoknađuje svojom velikom hrabrošću. Evo vidite i sami, on nije imao sreće sa žrebom, dobio je Rusa u prvom kolu, ali, Bože moj, on ide punom snagom, radi sve ono što zna i kako to najbolje može. Evo, kažnjava Pišti Pilbert našeg takmičara, ali ne zato što je u pitanju srpski predstavnik. Mislim da je ovaj početak ovog takmičenja za sudiju Pištija Pilbarta bio pravi sudijski debakl, jer on prosto nije mogao da se navikne na ova pravila. Evo, pogledajte, on je dao odmah kaznu po starim pravilima koja je donela protiv poen za ruskog predstavnika. I evo, iako to nije trebalo da se desi, sada Gordon Berger gubi sa jednim poenom zato što jednostavno Pišti Pilbert nije došao spreman za ovo takmičenje, nije bio pripremljen za nova pravila. Rekli smo da potpuno razumemo da promjena pravila donosi i ovakvu vrstu problema, pa kad se ono odrazi na našeg takmičara, onda se teško suzdržati od komentara ovakve vrste. Dobro, idemo dalje. Evo, opet se zaustavlja borba da vidimo kako je sad sudija donao odluku. Hoću da vas podsjetim da po novim pravilima sudija može da daje onoliko opomena koliko god želi
za razliku od prethodnih pravila koja su predviđala da posle prve opomene kad usledi druga iz iste kategorije sledio i kontrapoen za protivnika. E to se ovog puta desilo, dobro, to smo objasnili. Evo opet zabranjeni hvat i zabranjeno bacanje koje ne da neće doneti poene Gordonu Bergeru, nego se plaši da ga sudija ne diskvalifikuje iz ove borbe kako je krenuo, ali dobro, evo, nije se to desilo. Ima šanse Gordon Berger, a on sigurno će tražiti svoju šansu, iako ima Rusa za protivnika, da ga dobije u ovoj borbi. Ova prednost od jednog poena je značajna za Rusa, jer je on iskusniji borac od našeg takmičara, ali evo vidimo da još 7 sekundi ima do prvog dela borbe, a onda ćemo vidjeti i produžetak i vidjet ćemo da li će uspjeti Gordon da vrati ovu prednost i eventualno da pobedi u ovoj borbi. Ističe vreme od 30 sekundi, predviđeno za pauzu između dve runde i evo nastavka borbe. Treneri su pokušali da kratkim savjetima pomognu svojim borcima za ovaj nastavak i da im daju pravu taktiku i rešenje za pobedu. Ne posustaje srpski predstavnik Gordon Berger, stalno nasrće, napada, uvek je u inicijativi, ali eto, ona prednost od jednog poena još uvek stoji, a malo je ostalo još 40 sekundi do kraja ovog drugog dela. Ako ovako ostane, naravno da će ruski predstavnik odneti pobedu. Imamo i tehnički prekid zbog vezivanja pojasa i to je dodatni odmor za Rusa. Očigledno da mu je ovaj odmor dobro došao, jer ste vidjeli da je posustao u odnosu na nalete našeg predstavnika. Ali, evo, kada ima tu snagu, onda on pokazuje koliko vredi i koliko zna. U njegovom uglu stoji Valerij Riškov, legenda šihara sporta. Sa druge strane je naš trener Saša Anđelić i predsjednik Šihara Saveza Srbije, koji je također bio izuzetan borac, neustrašiv i hrabar, i sve to preneo i na svoje borce, evo, i na Gordona Bergera. Tako da hrabrosti ne nedostaje, a to je dobra vest za srpski šihara sport. Činjenica da su ovi borci veoma neustrašivi. Pogledajte, dobar pokušaj, ali je na nivou prekršaja i naravno i da nije bilo tako ruska sutkinja Ana Somova bi to pokazala, ali ovog puta jeste, bila je u pravu, stvarno je ovo bio nepropisan zahvat, ali nije za veću kaznu od opomene, jer to predviđaju nova pravila. Ali 10 sekundi je samo ostalo do kraja, probat će Berger, da, pogledajte, evo, probao je on još jedno bacanje, pa ništa mu drugo nije bilo ostalo, verovatno to stiže i kao uputstvo od strane trenera Saše Anđelića. Da, evo, sada je Pišti Pilbart neumoljiv, dodelio je još jednu kaznu, nije imao potrebe za to, ali posle one greške sada je već sve jedno. Tako da će ovde ruski predstavnik, pogledajte, za ovo treba da se dodeli ozbiljna kazna, jer ovo je zabranjen udarac. Ovo je udarac nogom u visini glave, vidjeli smo to i u prvoj borbi i vidjet ćemo kakvu će odluku sada doneti sudija Pišti Pilbart, da vidimo. Rekli smo da su udarci nogom u visini glave, udarac nogom pravo, Majger i Jordan, da je zabranjen kada je juniorska konkurencija u pitanju. Evo, on pita druge sudije koji kažu da nisu vidjeli, on traži podršku za kažnjavanje, međutim, nema je. Pogledajte, ruska sutkinja isto nije vidjela ovo. Pa dobro, to je kada je suđenje u pitanju, u svim sportovima se ove stvari dešavaju. Ovo je kraj borbe. Rinat Mersijatov će biti proglašen za pobednika. Gordon Berger je pokazao da je bio dostojan predstavnik Srbije na ovom svjetskom prvenstvu. A vi znate, ostanite i dalje uz SOS kanal, uz jedan sportski Ašihara pozdrav.